إذا كنت تريد أن تكون على مذهب السلف تعلم مذهب السلف وما هم عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاته وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Uz Allahovu pomoć mi u narednom periodu nastojat ćemo da obrađujemo takozvanih 40 nevijih hadisa, odnosno 42 hadisa uz 8 hadisa koje je dodao Ibn Ređeb u svojoj neprikosnovenoj knjizi Džami ulum vel hikem. Pa ćemo početi redom obrnutima, to je da krenemo od zadnjih hadisa uz Allahovu pomoć. A to je hadis koji u stvari govori o zikrullahu, odnosno spominjanju Allaha dželešanuhu, o zikru. Odnosno, riječ je o hadisu čiji način je došao sličan u mnogim drugim hadisima, s tim da različita tema. O čemu je riječ? Riječ je o tome da je ovaj hadis koji bilježi Tirmizi i ima Ahmed svojom musnidu i Ibn Mađe od Abdullaha ibn Busira, kaže, došao mi je eto nebija rađulun, kaže, došao je vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem neki čovjek i rekao, ja Rasulullah, inna šara'i al-islami kad kathurat alina. Kaže, zaista propisi islama su postali raznovrsni, mnogobrojni. Fe babun ne temeseku bihi. Pa kaže, ima li nešto, neka cjelina, nešto jednostavno čega se treba držati, naravno sa čime osoba će ući u dženet, sačuvati se vatri. Kaže, fe babu ne temeseku bihi džamijan. Kaže, ima li nešto što je kratko, jednostavno, a u stvari što vodi do dženeta. Pa mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovorio, la jezalu lisanuka ratben min zikrillah. Kaže, neka ti jezik bude neprestano lažan od spominjanja Allaha dželešana. Kao što sam već rekao, hadis, znači bilježi ga Tirmizi, ima Ahmed ibn Mađe, hadis je ocijenjen kod većine mu hadisa vjerodostojen kakav i jest. Ovakav način da dođe ashab i pita poslanika sallallahu alejhi ve sellem o nečemu što je jezgrovito, što govori o što će čovjeka spasiti od džehennemske vatre i uvesti u džennet, ovakav način i stil imamo u raznoraznim hadisima. Čak i imamo 2-3 unutar 40 nevijih hadisa. Poput onog hadisa koji dolazi 21. po redu kod nevevija, a to je hadis u kojem je došlo da je kaže, od Sufjana ibn Dulaha radijallahu anhu, kaže da on rekao, o Allahu poslaniće, kul li fil islami qawla la esvelu anhu ahadan gajre. Kaže, reci mi o islamu nešto što neću pitati nikog nakon tebe. Pa mu je rekao nepoznate riječi, kul amentu billahi thumma staqim. Kaže, reci, vjerujemo Allaha, a zatim ustraj u tome. I ovaj hadis naravno govori o istikametu, ustrajnosti na Allahovom putu, odnosno praktikovanju vjere. Također sličan hadis imamo koji dođe 29. po redu od Muaz ibn Džebela, u kojem je došlo da je on rekao, Allahov poslaniće, obavijesti me o dijelu koje će mu uvesti u džennet, a koje će mu udaljiti od vatre. Pa mu je u toku hadisa spomenuto mnoštvo stvari. Ovakvi hadisa u ovom obliku ima mnoštvo hadisa koji govori, u kojem dođe spomenut neki propis vjeri iz kojeg se razumije u stvari da će on spasiti osobu od dženevske vatre i uvesti u džennet. U tom kontekstu imamo i
U tom kontekstu imamo vezano za spominjanje Allaha dželešanu, imamo hadis, hadis kojeg bilježi imam Ahmed, Tirmizi, Hakim, Šejh Albani i Šubar na ocu Gazinu vjerodostojnim, u kojem kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Ela unebiukum bi hajri amalikum wa ezkaha inde velikukum. Kaže, hoće da vas obavijestim o najboljem vašem dijelu i kaže koje će kaže, biti najčistiji kod vašeg gospodara, kod vašeg vladara. Kaže, arfa'uha fi darajatikum. Kaže, koja će vas dignuti na najviše stepene. Kaže, wa hajru lekum min faqi dhahabi wal bariq. Kaže, koji je bolji vama, kaže, od udjeljivanja zlata i srebra na Allahovom putu, za Allahovu vjeru. Wa khayru lakum min an talqaw aduwakum fatadribu anaqahum. I kaže, bolje vama nego da sretnete neprijatelja i udarate njih po njihovoj vatri, odnosno da ih ubijate, da se borite protiv njih. Wa yadribuna anaqakum. I kaže, da oni udaraju vaše vatre, odnosno da oni vas ubijaju, vaše vratove. Qalu belaj. Odgovor su svakako, Allaho poslaniče, želimo da nas o tome obavijeti, pa je rekao zikrullah. Kaže, to je spominjanje Allaha dželešanu. Ovaj hadis je ocjenjen, znači, vjerodostojno šeha Albanija i Šobar Nauti, i tako je ocjenjen većine mu hadisa. Šta je ovdje poenta u hadisu? Da se u stvari spominje da je spominjanje Allaha dželešanu, zikrullah, da je bolje od spominutih dijela. Pa se onda dovodi, također sličan hadis imamo koji je šejh Albani ocijenio dobrim, u njemu ima slabosti, bilježi ga Ibn Hibban u svome sahihu, da je upitan od Muaz ibn Džebela, da je upitan poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, koje je najbolje djelo, ahabbul amali ila Allah, kaže, koje je najbolje djelo kod Allaha dželešanu, kaže, entemute u lisanuke ratbun min zikrillah, kaže, da umriš, a tvoj jezik je vlažan od spominjanja Allaha dželešanu. Ovi hadisi malo buni sa koje strane? Zato što imamo mnošta drugih hadisa da je spomenuto da je neko drugo najbolje djelo kod Allaha dželešanu. Poput toga, znači, imamo čak pet stvari spomenuto u hadisima koje su najbolje kod Allaha dželešanu. I tu u vjerodostojnim hadisima. U hadisu mutefakun alejhi imamo spomenuto da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovorio kada upita koje je najbolje djelo kod Allaha dželešanu, da je rekao salatu ala vaqtiha, da je to namaz u njegovom vremenu. Ona rivaš je došlo fi awwal waqti, u prvom vremenu, u njemu ima slabosti ona riječ prvom vremenu. A znači namaz u njegovom vremenu, namaskom vremenu, tu je došlo dva sahiha. Znači, tu je spomenut namaz, da je najbolje djelo. U drugom hadisku bilježi Buhari, u svojom sahihu došlo, kada je upitano o najboljem djelu, kaže el imanu billah. Iman u Allaha dželešanu, znači vjerovanja, akida. U trećem hadisu je došlo džihad fi sabilillah, borba na Allahovom putu. U trećem hadisu, hadis također bilježi Buhari, u četvrtom spomenut post, kada poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitan koje je najbolje djelo, kaže alejkum bisawm. La idla lahu, na vama da postite, ne imamo ravnog djela. U četvrtom hadisu je došlo da je upitan koje je najbolje djelo, kaže el iđu, odnosno raful sauti vaseđu, odnosno spominjanje Allaha dželešanu, znači ovo je što potvrđuje večerašnju temu, spominjanje Allaha dželešanu, zikrullah, da je najbolje djelo. Sad se postavlja pitanje, dobro, kako onda pomiriti ove hadise? Jedan od odgovora na ovo pitanje, o čemu su govorili učenjaci mnogi, kako pomiriti ove hadise u kojima se u raznoraznim situacijama spominje da je najbolje djelo namaz, iman, post i tome slično, je zikrullah. Jedan od odgovora učenjaka je to da ovo zavisi, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem davao odgovore shodno stanju onih koji su ga pitali o najboljem djelu. To je jedan odgovor, a ima i drugih odgovora. U svakom slučaju, znači, u vjerodostojnim hadisima je došlo, spomenuto, da je jedno od najboljih dijela kod Allaha dželešanuhu spominjanje Allaha dželešanuhu. Ibn Ređeb je uvrstio svi ti hadisa, uvrstio je ovaj hadis koji smo malo prije spomenuli na početku, a to je kada je upitao ashab Abdullah ibn Busr, znači o tom dijelu, odnosno o dijelu kojeg čovjek treba da se drži,
da odgovori me, znači da neprestano bude njegov jezik lažan od spominjanja laži Elšanu. Što ukazuje u stvari, namjerno izabran ovaj hadis, jer vidjet ćemo na kraju kada apsolviram ovu temu, da ovaj hadis obuhvata u stvari sve što je vezano za spominjanje lažano za zikr. Naravno, u kontekstu zikra spominja lažano ima mnoštvo šerijskih tekstova. Znači, mnoštvo je šerijskih tekstova koji spominju o vrijednosti zikra, o fadlu zikra, o nagradi oni koji budu spominjali Allaha dželešanu. Dovoljno su neki kuranski ajeti, fezkuruni ezkurkum, spominjite vi mene, ja ću vas spominjati, voškuru li ola tekfurun, budite zahvalni, nemojte mi biti nezahvalni, ja odladi namenu zkurullahe kathira, kaže, o vjernici, spominjite Allaha zikren kathira, spominjite Allaha mnogo, znači stalno ga konstantno zikrite, wa zakirine Allahe kathira, wa zakirati adi Allahu lehum agfireten, wa ajren azima. Znači, ovo se ajeti, znači, oni koji spominju često Allah Žešanu od muškaraca i od žena, Allah Žešanu njima pripremio magfiret i veliku nagradu. Također, dovoljan hadis, vjerodostojan hadis, mutefekun alihi, methelu ladhi jedhkuru rabbehu, valladhi la jedhkuru, kaže, methelu l'hayi wal mayt. Onaj koji spominje Allah Žešanu, koji ne spominje Allah Žešanu, kaže, poput živog i mrtvog. Svi ovi hadisi, ovi, odnosno šerijatski tekst, ukazuju o vrijednosti zikra. Pa ćemo mi pokušati da kažemo ono što je najviše spomenuto, odnosno kako da se razumije ovaj hadis, kako da osoba stalno bude u konstantnom stanju, da mu bude u doslovnom smislu, bukvalnom smislu, lažan jezik ospominjan Allah Dželešanu, i kako se to razumijeti, kako to protumačiti. Spomenut ću to kako je to prokomentarisao sam Ibn Ređeb u svojoj knjizi Džamiul Muhtekem. Prije toga samo da napomenem da je u šerijaskim tekstovima došlo, iako znači jedno od tumačenja zikrullaha i to, odnosno spominja Allah Dželešanu, je to da ulazi u stvari sva dobra djela, poput namaza, posta i tako dalje, da to vidi veličanje Allah Dželešanu. Međutim, u mnogim šerijaskim tekstovima je došlo da je uz određena druga dobra djela, odnosno čak i ruknove islama, spomenuto zikrullah, odnosno veličanje Allaha Dželešanu. Pa tako imamo uz namaz, uz hađ, uz post, u borbu na Allahovom putu, trgovinu, zekat, spominje se zikrullah, odnosno spominjanje veličanja Allaha Dželešanu. Pa tako, recimo, za namaz imamo poznati na kuranski ajet, wa aqimi salate li zikri, obavljaj namaz li zikri. Zikr, riječ, znači veličanje, radi moga spominjanja, radi veličanja mene i tome slično, shodno tefsiru ajeta. Također za post, voli tukmilu l'iddete, voli tukebirullah, da upotpunite broj Ramazana, dana Ramazana, voli tukebirullah alamahedakom, i da veličate Allaha Želešanuhu za hidajet koji vam je dao. Također za hađ, fezkurullahi indel meš'aril haram, spominjite Allaha kod meš'aril harama, na Muzdelifi. Također, vezano za borbu na Allahovom putu, eladina amenu, idha laqitum alladina kafaru, idha laqitum fi'atan fathbutu. Ovo vjernici, kada sretnite skupinu neprijateljsku, fathbutu, budite čvrsti, vazkurullaha kathira, i spominjite Allaha Dželešanu mnogo. Znači, ovakvi, također za trgovinu, yusabbihu lahu fiha bil guduvi wal asal. Također za zekat, fekulu mimma emsekne alejkum vezkuru smellahi alejhi. Znači, odnosno, kao što kažu mnogi učenjaci, skoro za svako dobro djelo sa kojima se želi Allahovo lice, spominje se zikrullah, veličanje Allaha Dželešanu. Također imamo ovaj kuranski ajet, poznat kuranski ajet sure Taha, وَمَنْ أَعْرَدَ عَنْ ذِكْرِ, onaj ko se okrije od moga zikra. Šta se ovdje misli po zikra? Ima razilaženje među fesirima, jedno od tumačenja, naravno nastavku, فَإِنَ لَهُ مَعِيشَةَ دَنْكَ, imat će težak život. Pod zikrom ovdje, šta se misli ovdje pod zikrom? Spominjanje Allaha Dželešanu u razno raznim oblicima. Jedan od oblika je i to da se spominje Allaha Dželešanu u onom klasičnom poimanju zikra,
zikrullaha, takozvanog, ili spominjala Đešanu. Ovo sve navodimo jel, kao neki uvod u ovu temu, a sada ćemo se vratiti na, ovaj, na sam tekst hadisa. Prije toga, naravno, spominjamo naravno da imamo i određenih devijacija po pitanju zikra. Veličana Žešanu da ima određenih novotarija, poznata skupina koja je po ovom pitanju skrenula sa ispravnog poimanja, ono čemu je, sa čime je došla upita Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, to su sufije koji su došli sa novotarskim zikrom, koji ima svoje raznorazne oblike, opće poznate oblike, znači od onog jednostavnog zikra, onog sufijskog halkama, koji nema dokaza u šerijatskim tekstovima, do onog koji je zikra koji, gdje se u toku njihovog zikra veliča neko mimo Allaha dželešanu, što je tema za sebe, naravno, ali ovdje zanimljivo spomenut ćemo jednu predaju koju prenosi Zahir Keltheri, kaže, spominje se predaju jednu, hadis u kojem je došlo, odnosno vraća se, hadis se vraća na jedan sufijski tarikat, najrašireniji u našim krajima, a to je Nakšibendijski tarikat. A taj tarikat inače se vraća, njegovo porijeklo, oni vraćaju na Ebu Bekra radijallahu anhu, za razliku od drugih tarikata, znači specifičnost ovog tarikata je da tvrdi da se vraća na Ebu Bekra. Pa od izmišljenih stvari je i ovo što spominje Keltheri, a to je predaja kaže da se od Ebu Bekra prenosi takozvani zikr hafi ili narodskom zikrul hafiji, a to je bezglasni zikr. Bezglasni, a inače zikr, znači imamo zikr jezikom, imamo zikr srcem, imamo zikr ovaj takozvani bezglasni zikr, koji oni navode da im da postoji taj zikr. A to je, kaže, zikr koji spominju tarika Nakšibendijski, taj zikr se vraća na to da u stvari da osoba da udahne, da zadrži dah u sebi, la jete nefes illa fi sabah, odnosno da ne diše dok ne završi zikr, do sabaha, do zori, kao što se pripisuje da je to radio Ebu Bekr. Pa kaže da je Ebu Bekr tako, spominje se o njeg da je on praktikovao taj bezglasni zikr, da bi, znači, najveće zikrio i ne bi disao sve do sabaha. Pa su ljudi na sabahu, kaže, kad su osvanuli, komšije od Ebu Bekra, su osjetili su miris mesa koji se peče na roštilju, na ražnju. Pa im to zasmetalo. Pa su se požalili, pa su mislili da u stvari iz kuće Ebu Bekra da on peče meso nekakvo, pa se požali poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, pa je on obavijestio, kaže da taj miris koji oni osjeti, kaže to je miris, kaže raihatu kebidi Ebu Bekr, da je to miris, kaže jetri Ebu Bekra, kaže, a u stvari Ebu Bekr nema mesa kod sebe, nego zbog tog zikra koji je imao, tog bezglasnog zikra, znači njegova jetra je, znači izlazi iz nje miris kao pečenog mesa. Spominju oni, znači tu predaja, naravno izmišljena predaja, znači daleka od istine, ali na to vraćaju u stvari tu vrstu zikra koju oni spominju, jel? Bezglasnog zikra, zikr hafiji. Dobro, da se mi vratimo na zikr koji su, zikrove koji su preneseni u šerijatskim tekstovima, odnosno da se vratimo na ovaj hadis. U tekstu hadisa je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kao savjet i jednu univerzalnu poruku ashabu Abdullah ibn Busru, la je zalu lisanu, kada neprestano tvoj, kaže, jezik bude vlažan ratben, min zikrillah, od spominjana Lađešana. Odnosno, znači ovaj hadis govori o tome, o vrijednosti, znači o propisanosti neprestanog zikra i veličanja Allaha dželešanu. Malo prije sam spomenuo da je mnoštvo šerijatskih tekstova koji govori o ovoj temi. Neke od ajeta sam spomenuli. Uglavnom, i čak imamo hadisa vjerodostojnih da im spominjem ovdje u tom kontekstu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kao što se prenosi u hadisu koji bilježi Muslim u svom sahihu, da je pohvalio i rekao sebe kal muferridun, da su pretekli muferridi
oni drugi muslimani. Pa su pitali o Allahu poslanici, ko su muferridi? Pa on odgovorio, zakirune Allaha kathira wa zakirat. Kaže, muškarci koji često spominju Allaha Đelešanu i žene koje često spominju, mnogo spominju Allaha Đelešanu. Hadis bilježi muslim u svojem sahihu. Što govori o stvari, o vrijednosti zikra. Poimanje zikra u osnovi među ashabima i kod selefa misli se, znači, u osnovi, znači, spominjanje jezikom zikra. Da li postoji jezik, pardon, da li postoji zikr srcem, to eto neka bude nagradno pitanje nakon predavanja, da neko odgovori da li postoji u šerijaskim tekstovima osnova za takozvani srčani zikr, da osoba srcem zikri Allaha Đelešanu. Ima li osnova to u šerijaskim tekstovima i je li to potvrđeno, da to je ispravno poimanje? A osnovno poimanje zikra u stvari veličanje Allaha Đelešanu jezikom. Dobro. Također hadisa u tom kontekstu imamo onaj poznati hadis da, odnosno predaja koja se prenosi od Omara ibn Abdulaziza, da je na Arefatu on izgovorio lejse sabiq li men sabaqa ba'irahu, kaže, nije danas pretekao, nije u prednosti onaj, kaže, čija je jahalca prva došla na Arefat, nego karinema sabiqu men gufir lehu, nego onaj pretekao onaj kome je oprašteno. Wa kana rasulullah sallallahu alejhi ve sellem yadhkurullaha ala kulli ahyanihi, to je onaj poznati hadis koji bilježi muslim u svom sahihu, kaže, Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam je spominjao Allaha, od Aisha radijallahu anha, kaže, Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam je spominjao Allaha u svim stanjima. U svim stanjima ovdje se misli, znači bio u stanju džunubluka, bez abdesta, sa abdestom, noću, danju, u postelji, pri kretanju, hodanju i tako dalje. Znači u svim stanjima, mogućim stanjima. Ovaj hadis je nama dobro poznat i sa njim se dokazuju određene stvari. Također, bitna je stvar napomenuti kada govorimo o zikru, kao što kaže Hasan el-Basri, kaže, ehabbu ibadillahi idallahi, kaže, ektoruhum lehu zikra, vatkahum kalba. Kaže, najdraži Allahovi robovi Allahu Đelešanu su oni koji najviše njega spominju i kaže čije je srce najbogobojaznije. A onda se također prenosi Ibn Ređeb od Kaba da je rekao ekthir zikre Allahi, kaže, ekthir zikre Allahi berije min nifak, kaže, onaj ko mnogo spominje Allah Đelešanuhu, kaže, on je najbliži da je čist od nifaka, od munafikluka. I to je poznato na osnovu kuranskog ajeta, da munafici la jezkurune Allahe ila kalila, kao što je došlo u kuranskom ajetu. On ne spominje Allah Đelešanu osim jako malo. Odnosno, onako spominje mnogo Allah Đelešanuhu, daleko je od munafikluka. I što je sasvim razumljivo, jer munafik u stvari, on ispoljava vanštinom islam, a unutra u stvari ne vjeruje u Allah Đelešanu istinski ili ima veliku sumnju, pa i nema potrebe da ga spominje, jer u stvari nije veza za njih. Za razliku od iskreno pravog vjernika, znači da je nezamislivo da može da provođe mnogo vremena, a da ne spominje Allaha Đelešanu. Odnosno sa ovim je, znači, kao što kažu mnogi učenjaci, šehadet, znači potvrda da je, znači, da su munafici, ako su opisani, da spominju jako malo Allaha Đelešanu, da u stvari onaj ko spominje mnogo Allaha Đelešanu, da je to u stvari, da svjedoči za samog sebe, da u stvari da je on daleko od munafikluka, odnosno da mu je iman jak i da je pravi istinski vjernik. Također, kao što kaže Ibn Ređeb ovdje. Ibn Ređeb inače naveo mnoge rečence u svome komentaru ovog hadisa koji onako liči malo sufijskom poimanju zikrullaha. Pa on kaže ovdje el muhibbu kaže isme mahbubihi la yaqibu an qalbihi, kaže onaj ko voli, kaže, ime onog kaže, onaj ko nekoga voli, kaže, ime njegovo, kaže, la yaghibu an qalbi, njegovo, kaže, ime, kaže, ne može da kaže, da nestane, da bude daleko od njegovog srca, odnosno da nestane sa njegovog srca.
odnosno stalno je vezan za ono koga voli. Misli se ovdje na Allaha Dželešanu, onaj ko voli Allaha Dželešanu, naroda stalno spominje Allaha Dželešanu. Kaže, lau kullife en jensa te vekurehu lema kudir. Kaže, čak kad bio zadužen, kaže, da zaboravi na ono koga voli, kaže, ne bi bio u stanju da to učini. Kaže, lau kullife en je kufe en vikrihi, bili sani lema saber, kaže, i kad bi bio zadužen, kaže, da prestane sa svojim jezikom da spominje ono koga voli, kaže, on ne bi mogao na tome da sabura. Odnos hoće da kaže da je nezamislivo da onaj koji voli Allaha Đelešanuhu, da ga ne spominje i da može da prođe mnogo vremena, a da ga ne spominje. Vidjet ćemo ovdje u kom obliku ovdje misli se na spominjanje Allaha Đelešanu. Preskočimo ovdje mnoge izreke koje je rekao Ibn Ređeb, koje se uglavnom mogu svesti na, iako je to, iako se vraća na one sufije, odnosno zahide koji nisu došli sa novotarijama, mi ćemo njih preskočiti, pošto nam mnogo liče na sufijsko poimanje zikra. Uglavnom, vezano za zikrenje, ovdje je bitna stvar da spominu, znači, onaj ko spominje Allaha Đelešanuhu, da on ne može biti od gafila, od nemarnih, oni koji su zapostavili Allaha Đelešanuhu, zaboravili Allaha Đelešanuhu. Inna men mu'minune alladine idha dhukira Allahu vajilat kulubuhum. Zaista su pravi vjernici oni, i da dhukir Allah, kad se spominje Allah Đelešanuhu, njihovo srce se ispuni strahom. Odnosno da onaj koji spominje Allah Đelešanuhu, znači nije od gafila, od njih koji zaboravaju Allah Đelešanuhu, koji je nemarni. Također, vezano za zikr, onaj poznati hadis za 7 osoba, koje će biti u Allahovom vladu kada ne bude drugog vlada na sudnjem danu. Jedan od njih je i onaj ređulun zekar Allah halijen, osoba, kaže, koja spominje Allah Đelešanuhu halijen, znači samcat, bez ikog pored sebe, fe fadat ajnahu, pa kaže, pa mu njegove oči puste suze. Zaplaći od spominjanja lađešanu, sjećanja na lađešanu. Naravno, ovaj stepen, da osoba doživi ovakav stepen imana, do toga treba da prođe mnogo vremena, odnosno da mu naraste iman. Iman raste sa dobrim djelima, što je opće poznata stvar. Da bi osoba došla do ovakvo stanje, da kada razmišlja lađešanu, kad misli na lađešanu, kada spominja lađešanu, da pusti suzu. A naravno, sa druge strane, onaj ko spominje Allaha Đelešanuhu, kada se to pomiješa sa istinskim pravim imanom, osjeti slast u svome srcu. Osjeti slast i smirenost u svome srcu, kao što je u kuranskom ajetu. Eladina amenu, wa tatme inne kulubum bi zikrila. Kaže, oni koji vjeruju i kaže, čije se srce smiruje sa spominjanjem Allaha Đelešanuhu. Ela bi zikri lahi tatmainul kulub. Kaže, sa spominjanjem Allaha se smiruju srca. I tako je ko pravi istinski vjernika. Znači, to je neki vid provjere imana našeg i našeg istinskog vjerovanja i doživljavanja vjere u našim prsima, a to je kada spominjemo Allaha Đelešanuhu, da li nam se srce smiri. Da li osjetimo slast i ljepotu imana i vjeri, znači ovo se prvenstveno provjerava kroz spominjanje Allaha Đelešanuhu. Da li osoba ima potrebu kada je sama, kada se kreće, kada hoda, kada je na nekom mjestu, kada čeka, kada je u autu, u bilo kakvoj situaciji, kada osjeti potrebu i zadovoljstvo da spominje Allaha Đelešanuhu, da ga zikri, znači time to je znak njegovog imana. Ona osoba koja nema potrebe da razmišlja Allaha Đelešanuhu, da spominje Allaha Đelešanuhu, da veliča Allaha Đelešanuhu, osim u musibetima, belajima, znači ta osoba liči na interežiju. Znači, kad mu treba spominje Allaha Đelešanuhu, kad mu musibetima, belajima, kad treba dobiti. Čim je u dobrom stanju, čim mu ide od dunjalka, od njegovih namjera, potreba, onda zapostavi, zaboravi na Allaha Đelešanuhu. A to je, znači, osoba koja znači, obožava Allaha Đelešanuhu na ono daj mi, daću ti. Ako mi daš, ja ću tebe veličati, ako me pomogneš, ja ću tebe cijeniti i tako dalje. To je interesni islam, a pravi istinski iman je u stvari osoba koja voli Allaha Đelešanuhu, živi vjeru, praktikuje vjeru i u musibetima i belajima
i u stanjima, znači i u, kada se ponaša isto, kada doživi blagostanje dunjaličko i kada se ponaša isto kada je u musibetima i belajima. A to je poseban status imana, naravno. Jel? Naravno, ovdje kada govorimo znači, o smirivanju srca sa spominjama laže šanu, to se misli znači, na prvenstveno na osobe koji imaju želju i čežnju da vide Allaha Đelešanuhu, da vide Đelešanuhu na ahiretu, a to se postiže sa istinskim imanom, sa vjerom, sa ljubavom prema Allaha Đelešanuhu. Kao što se prenosi u mnogih učenjaka, znači da osoba koja spominje Allaha Đelešanuhu, čija duša čezne za Allaha Đelešanuhu i koja očekuje da će se smiriti, tek na ahiretu kada vidi Allaha Đelešanu. U tom kontekstu se spominju mnogi šerijatski tekstovi, da i ne navodimo ovdje. Uglavnom, ovdje je Ređeb, znači, zaista u ovom kontekstu je spominio mnoštvo predaja koji govori o ovoj temi, znači o čežnji za Allahom Đelešanu, o želji i ljubavi prema Allahu Đelešanu, a prvenstveno se to vraća i na spominjanje Allahu Đelešanu. Ne spominjemo te predaje, uglavnom da se vratimo ovdje na ono što konkretno govori o direktnoj temi, a ne nešto što je neuhvatljivo. Malo prije sam spomenuo, znači, šerijski tekst ajete hadisa u kontekstu spominjanja Allaha Đelešanuhu je mnoštvo. Ako se sjećate, vjerojatno postoje čak predaje koje govore o tome da su neki od ashaba, od selefa, pogotovo prvenstveno gledajući na Abdullah ibn Omera, da su hodali i ulicom i odlaze na mjesta gdje ljudi čine gaflet prema Allahu Đelešanu, poput pijaca i sličnih mjesta, i spominjali naglas Allahu Đelešanu, zikrili da bi posjetili ljude na Allahu Đelešanuhu, i što se prenosi znači u raznim predajama od selefa, da je to znači da je vrijednost zikra i na tim mjestima, pogotovo na pijacama, odnosno u šopinzima i sličnim mjestima, za koje došlo u vjerodostojnom hadisu, da je rečeno da su to najmrža mjesta Allahu Đelešanu, za razliku od mešhida, koja su najdraža mjesta Allahu Đelešanu. Uglavnom, da se vratimo ovdje konkretno na temu govor o zikru, odnosno spominjanju Allahu Đelešanu, a to je kako da se razumije ovaj hadis, da neprestano tvoj jezik bude vlažan od spominjanja Allaha Đelešanu. Kaže Ibn Ređeb, kaže, što se tiče spominjanja Allaha Đelešanu, kaže, to bi u stvari trebalo da bude dnevna i noćna praksa svakog muslimana. Kako u kom kontekstu? Pa kaže, pošto se namaz tretira zikrom, veličanjem Allaha Đelešanuhu, znači polazimo od namaza. 5 vakata namaza, propisano namaza, znači to je spominjanje veličanja Allaha Đelešanuhu. Ima sumnje oko toga, znači da je namaz veličanje Allaha Đelešanuhu, da je to spominjanje Allaha Đelešanuhu. Znači u toku namaza se spominje Allaha Đelešanuhu. Znači osoba koja klanja 5 vakata namaza, ona znači kroz tih 5 namaza spominje Allaha Đelešanuhu. I odnosi se ovo spominjanje Allaha Đelešanuhu i na 5 vakata namaza. A onda kaže, ako tome još upotpunimo, da osoba klanja na filu, a ako klanja sunete prije farzova, propisane sunete i nakon farzova, time još više znači, veliča Allaha Đelešanuhu i spominje Allaha Đelešanuhu. A onda ako ima na filu koja je između toga, poput noćnog namaza, poput vitr namaza, poput duha namaza, ili na file, opće na file, time se još više upotpunjuje veličanje Allaha Đelešanuhu, spominjanje Allaha Đelešanuhu. Hoće da kaže Ibn Ređeb da u stvari ovaj hadis koji govori da bude jezik neprestano vlažan od spominjanja Allaha Đelešanuhu, da se odnosi i na namaze. Osoba koja klanja i uči ajet, izgovara zikrove u toku namaza, ona veliča Allaha Đelešanuhu, oko toga nema sumnje. I da se znači i odnosi, znači da spominje Allaha Đelešanuhu se odnosi i na namaze. A onda kaže, što se tiče zikra, uopće poznatom poimanju i razumijevanju zikra, kada mi spominjemo zikrenje, mislimo na ono zikrenje određeni konstantni dova koje mi naučimo na pamet. On kaže, prvo to se odnosi, kaže, na zikrenje nakon propisane namaza.
koje je došlo u vjerodostojnim hadisima i zna se tačno koji su to zikrovi i mi konstantno lambda ponavljamo i naučimo i tako dalje, odnosno ne priliči jednom, pogotovo neko ko se poziva na sunnet, na praktikovanje vjere i tako dalje, da ne nauči zikr poslije farz namaza. I to ne samo jednom oblikom, bi trebao da nauči sve one verzije koje postoje, znači koje došle u vjerodostojnim hadisima. A Ibn Ređab ovdje naglašava jednu vrlo bitnu stvar, kaže, prvenstveno se, kaže, odnosi na zikrenje poslije farz namaza, odnosi se, kaže, na zikrenje poslije sabaha i ikindije. Zašto poslije sabaha i ikindije? Zato, kaže, što su to najpotvrženija vremena u kojima je propisano veličati Allah Dželešanu. Znači, na početku dana i na kraju dana. Jer kaže, to je došlo kuranski majet, evo. وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ قَبْلَ تُلُعِ شَمْسِ وَقَبْلَ غُرُوبِهَا. I kaže, veličaj i zahvaljuju se gospodaru tvome. قَبْلَ تُلُعِ شَمْسِ, prije nego što izađe sunce, وَقَبْلَ غُرُوبِهَا, prije nego što zađe sunce. U to ulazi, naravno, u to ulazi i namaz, u to ulazi i zikr, znači onaj zikr poznati koji naučimo i zikrimo. I kaže, prvenstveno, znači, se odnosi ovi zikrovi poslije namaza, odnosi se, kaže, na sabah namaz i na ikindiju namaz. I zbog toga što je došlo u kuranskom ajetu, spominju se salatul vusta, srednji namaz, i poznato je razilaženje među učenjacima koji je to srednji namaz, da li je to sabah ili ikindija. Po jednom mišljenju je ikindija, po drugom mišljenju je sabah. Pa kaže, Ibn Ređab spominje, znači nije slučajno došlo spomenuto da su to ikindija, sabah, i čak je došlo u redozum hadisu mutefekun alejhi, a to je men salal bardejni dehala džene, kaže, ko klanja dva namaza koji se bardejni, znači koji se klanjaju u hladno vrijeme, kada je hladno, kada zahladni, a to se misli, znači, na sabah, na ikindiju, kaže, ući će u džennet, ko klanja, znači, a usto i ko zikri, znači, ko zikri u tim vremenima, znači, potvrđenije je zikriti nakon sabaha i na ikindije, hoće da kaže, nego u drugim namanskim vremenima. A naravno, mi se trudimo da zikrimo nakon svakog farz namaza. Ovdje sad nam napominje, znači, da zaista svaki mu'min i svaka mu'minka treba nastojati da raši se sobno meselu toga, koju meselu pitanje toga da nauči vjerodostojne zikrove nakon farz namaza. Da to ne bude izgrađeno na hadisma koji su slabi, da to ne izgrađeno na otari, nego da bude izgrađeno na vjerodostojnim hadisma, na osnovu, znači, kako je ulema pojasnila. I iako to sunnet, ne priliči muslimanu da živi godinama, da 10, 15, 20, 30 godina bude islama, da ne zna te zikrove i da ne zikri, nego nakon zikri kao što nekad naučio negdje u mektebu, što god ide na ana naučila. Znači, tako ne priliči muslimanu da se ponaša i treba da sa time raščisti. Usto ulazi, naravno, i oni poznati zikrovi, takozvani adkaru sabahu ul mesa, zikrovi na sabahu i noćni i jutarnji zikr, takozvani kod nas, večernji noćni ili jutarnji zikr, odnosno, iako je došlo kod nas, u Hisnom Muslimu, kod nas poznata ona knjižica, jako dobra i kvalitetna knjiga, jedna, nešto najvjerodostojnije što je kod nas postoji, ima i drugi, naravno, knjiga, Hisnom Muslimu, zaštita svakog muslimana, u kojoj su spomenute mnoštvo zikrova, znači, ima preko stotinu zikrova, vjerodostojni, uglavnom većina su vjerodostojni. Među njima ima spomenuto jutarnji i večernji zikr. Otprilike, koliko se ja sjećam, ima 24 zikra spomenuto ukupno. Od tih zikrova, ono što je zaista vjerodostojno, Šejh Albani je mnoge zikrove ocjenjivo, pošto potpada u poglavlje zikra, na osnovu mnoštva rivajata ocjenjivo prihvatljivim te hadise. Uglavnom, ono što je nedvojbeno, nedvosmisleno, znači oko 12-13 zikrova, jutarnji i večernji zikra, su vjerodostojni, koji muslima treba da nauči i da mu postane stalna praksa. Stalna praksa da je zikri. Znači, čim završi sabah namaz, nakon što zikri zikr nakon farz namaza, da treba da zikri, znači, i jutarnji zikr. A onda nakon ikindije, kada klanja ikindiju namaz, to ostane, znači, 3, 4, 5 minuta, zavisi koliko kome treba vremena, i da zikri noćni večernji zikr. Znači, najbolje vrijeme za zikrenje jutarnji večernji zikr, znači, večernji zikr od ikindije do akšama, a jutarnji od zore do izlaska sunca. Međutim, ako bi osoba
I na tome većina učenjaka, da je to vrijeme kada se zikri večernji, jutarnji večernji zikr. Dok je drugo mišljenje učenjaka da u tome ima širini, da se jutarnji zikr može zikri do povodne i večernji zikr može zikri do pola noći i tako dalje, svejedno. U svak slučaju, ako osoba zaboravi da zikri ujutro do sabaha, do izlaska sunca ili navečer do zalaska sunca, nema smetnje da nakon toga zikri. Pogotovo što taj zikr ne uzima mnogo vremena. Naravno što mi imamo toliko situacija i stanja da imamo vremena dovoljno, bez obzira čime se bavili, da je nepriliči jednom muslimanu da propušta te zikrove. Zašto nepriliči? Zato što nama su potrebni ti zikrovi. Osoba, naravno, osoba koja se veže za Allah džellešanu, sa zikrim spominje Allah džellešanu, znači ona je, znači time je vezan za Allah džellešanu i dalja je od griješenja i upadanja u grijehe i tome slično. Spomenut ćemo na kraju te neke fajde zikrova, inšala. Onda došlo je u šerijskim tekstovima, naravno ovdje znači, imamo zikrove koji se odnose noću, znači spominje se zikrovi prije spavanja, vjerodostojni zikrov, dosta zikrova ima, više ih, neki su mutefekun alejhi, neki nisu, kada se osoba probudi za sna, kada ima ružne snove i tako dalje, i šta da zikri, također ako se probudi u toku noći, znači koji zikr da zikri pa nastavi spavanje i tako dalje, znači mnoštvo je hadisa na tu temu preneseno, to mnoštvo hadisa ukazuje, znači ne bi nama preneseno bilo toliko hadisa na tu temu da u tome nema vrijednosti, da je to potrebna stvar, da je to sastavni dio jednog muslimana. Našlo hadisa koji postiču muslimana da zikri, da spominje Allah džellešanu u takvim stanjima. A onda da upotpunim temu, da samo spominje ovdje, znači da ovo ovdje što spominje Ibn Ređeb, on je svom tumačenju ovako rezimira ovaj hadis. Da musliman, da bi njegov jezik bio znači konstantno, stalno, vlažan sa spominjanjem Allaha džellešanuhu, to znači u stvari da on treba da spominje Allaha dželešanuhu, znači i u budnom stanju, sve dok ne zaspi, kada se probudi, da znači prvo što bude da spominje Allaha dželešanuhu i da time otpočne dan, znači tako da omrkne, tako da osvane. A onda kad ome kaže još upotpunimo to, što je došlo u vjerodostojnim hadisa, mnoštvo hadisa, i na tom izgrađena ova knjižica Hisnul Muslim, a to je da imaju zikrovi prije jela, poslije jela, prije nego što se popije, nakon što se popije, prije nego što se buče zikrovi za odjeću, zikrovi prije intimnog odnosa, zikri ulaska u kuću, izlaska iz kuće, ulaska u mešid, izlaska iz mešida, onda također zikr ulaska u prevozno sredstvo, zikri odlaska na putovanje, vraćanje sa putovanja. Onda zikrovi kada muslima doživi neku sreću, neko blagostanje, zikrovi u teškim situacijama, u teškim stanjima, onda zikrovi kada osoba uđe u neku pijacu, u neki shopping itd. Zikr koji se spominje kada se čuje pjetao, glas pjetla, zikrovi kada se čuje munja, grmljavina, zikr kada pada kiša, zikr kada puše vjetar, zikr kada se pojavi mlađak. Znači zikrovi u tom kontekstu, osoba kada zikr koji se uči, odnosno traži utočište od Allaha džellešanuhu kada smo u stanju srdžbe i ljutnje, kada vidimo nešto ružno u snovima, zikr kada čujemo zavijanje pasa, zikr kada čujemo glas magarca i tako dalje. Znači sve ovo govori ili u osnovi وَلَدِنَا إِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً أَوْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ, kaže oni koji učini fahiše, neku nemoralnu stvar, kaže أَوْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ, ili kaže učini neki drugi grijeh, kaže ذَكَرُوا اللَّهَ, spominu Allaha, spominju Allaha, فَاسْتَغْفِرُوا لِذُنُوبِهِمْ, znači spominju Allaha i to spominjanje Allaha vodi do toga da traži oprost za svoje grijehe. Znači tako čini pravi musliman. Pravi istinski vjernik u stvari je onaj koji griješi, koji upada stalno u neke situacije, stanje u kojima pravi grije. Međutim, ako spominje Allaha džellešanuhu, spominjanje Allaha džellešanuhu ne mnogo vodi da traži oprost za svoje grijehe.
Jer to je sastavni dio njegovog imana. Nezamislivo da osoba spominja Allah dželešanu i čini grijeh. I zbog toga je znači, jedna od najvećih vrijednosti je zikra u tome što osoba kada spominja Allah dželešanu u bilo kojem obliku što smo spomenuli, da osoba kada spominja Allah dželešanu u takvom stanju teško može da čini grijeh. Jer je nezamislivo da osoba da izgovara neki zikr, a da čini grijeh. To je jako teško se može desiti. To može zamisliti osoba koja nije normalna. Znači, da veliča Allah dželešanu i da je svjesna šta izgovara, a istovremeno radi grijeh. To možemo reći za neku šizofrenu muslimana koji nije normalan. Ali za normalnog muslimana spominje Allah dželešanu, veliča Allah dželešanu, znači, automatski ga to mora odvesti od toga da ostavlja grijeh koji radi. Znači, nespojivo je to ako bi radio grijeh. Znači, ako bi radio grije, ako spominje, znači, veliča Allah dželešanu, znači, teže može upasti u grije. To je jedan najveći vrijednosti zikra. I zbog toga je potreba nama zikra. Znači, potreba zbog toga što nas odvraća od loših dijela. Spriječava nas da upadnemo u loša dijela. A naravno, mnogi učenjaci govorili o tome koji su fevajdi, odnosno fadajli, koja je korist od toga da spominjemo Allah dželešanu raznorazni situaciju. Vi znate da je došlo mnoštvo raznorazi zikrova koji je mustehab da se izgovaraju. Negdje spominjete po 100 puta, negdje po 10 puta, neki neprestano da se izgovaraju i tako dalje. Znači, onda postavlja se pitanje dobro, u stvari, koja je korist od toga. Znači, prvenstveno osoba koja spominje Allah dželešanu time, znači kada veliča Allah dželešanu, spominje Allah dželešanu time, otjera šeitana od sebe, odnosno spriječi ga da nagovara ga na zlo. Druga stvar, druga korist od spominja Allah dželešanu je to da Allah dželešanu zadovolja s time. Allah dželešanu, znači, nas postiče, naređuje nam zikr, ako na to naređuje, zadovolja sa time. A naravno, nama je cilj da Allah dželešanu bude zadovoljan sa time. Osoba koja spominje Allah dželešanu otvira od sebe tugu i brigu i nezadovoljstvo. I to je opće poznata stvar. I ne samo to, osoba koja dođe u neko stanje da ne zna šta da radi, kako da postupi. Vi znate da je propisano ili da klanja namaz ili da zikri Allah dželešanu. Propisano u smislu toga da mu to daje, kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, za namaz. Ja bila rihna bisala, o bila odmorina sa namazom. Odmorina sa namazom, odnosno namaz, kada klanjaš namaz, on te znači rastereti od dunjaluka, jer te veže za Allaha dželešanu. A tako isto spominjanje Allaha dželešanu. Kada osoba dođe u određeni belaj, musibet, određena iskušenja, tada je najbolje, ako je u stanju da vlada sobom, ili da uzme uči Kur'an ili da zikri. Da spominje Allah dželešanu. Čak po tom pitanju ima preneseno mnogo istiniti, tačnih stvari, događaja, nešto u vidu kerameta, jel, za one osobe koje u takvim stanjima mogu da zikri. U vidu kerameta, možda nekad umišljeni, a nekad zaista tačnih kerameta, da osoba znači, koja određeni belajima, osibetima, spominje Allah dželešanu, veliča Allah dželešanu, Allah dželešanu dadi mu izlaz. A zato imamo potvrdu, znači u mnogim hadisima u kojoj se spominje zikr, jel, da osoba koja spominje Allah dželešanuhu, kada se desi neki belaj, neki musibet, da mu Allah dželešanu daje izlaz iz tog stanja, zato što sjeti se Allah dželešanu, veliča Allah dželešanu i traži od njeg pomoć, traži od njeg izlaz. Također osoba koja spominje Allah dželešanuhu u njegovom srcu znači pojavljuje ferah i surur, znači radost, zadovoljstvo. Također jača se srce, osoba koja spominje Allah dželešanuhu jača svoje srce, znači bude mu i tijelo i srce bude jače i snažnije. Također osoba koja spominje Allah dželešanuhu, to se izrazi na njegovom licu, na njegovom srcu opet. Zašto? Zato što Allah dželešanu sa spominjem Allah dželešanu daje čovjeku nur, daje mu svjetlo. Neki učenjaci smatraju da osoba koja puno spominje Allah dželešanu, da Allah dželešanu povećava risk, obskrbu. Također, osoba koja spominje mnogo Allah dželešanu, time u stvari jel, time ukazuje, to govori o njegovoj ljubavi prema Allahu dželešanu i prema ovoj vjeri, prema hidajetu uputi koja je došla od Allahu dželešanu. Također osoba koja spominje Allahu dželešanu stalno, znači osoba, to je ona osoba koja u stvari ima takozvanu morakabu, odnosno svjesna je da ga Allah dželešanu gleda i prati i posmatra.
A što je vrlo bitno, to se vraća na onaj takozvani ihsan. Također osoba koja spominje Allah dželešanu, ona će se prije vratiti Allah dželešanu od onog što radi, što neispravno, nego ona koja ne spominje Allah dželešanu. Osoba koja spominje Allah dželešanu, to uzrokuje da bude blizu od Allah dželešanu, a nama je cilj da budemo blizu Allah dželešanu. I tako dalje, možemo navoditi mnoštvo stvari ovdje koje su u razno raznim riječima, ovdje samo pitanje jel, koje su riječi spomenute, od koristi toga da spominje Allah dželešanu. Ako bi neko rekao, pa dobro, koji zikr je najbolji, ako hoćemo neki zikr? Ima mnoštvo kojim se navodi vrijednost određenih zikrov, koji je najbolji zikr? Da li je najbolji zikr la ilaha illallah, da li je najbolji zikr subhanallahi bihamdi i tako dalje. Imamo mnoštvo tih hadisa koji govori, imamo govor učenjaka po tom pitanju, ali je zanimljivo da imamo jedan hadis i treba da ga zna svaki musliman, a inače taj zikr se spominje u jutarnjem večernjem zikru, a to je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao lekad kultu ba'da arba kalimat, odnosno riječ ovdje u hadisu od Džuveir ibn Haris, da je prenosi se da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem da je bio kod nje pa kada je klanjao, sabah namaz, on je otišao. Pa kada se on vratio, već je izašlo sunce, a ona i dalje sjedla na svome mjestu gdje je klanjala sabah namaz. Pa je on nju rekao, kaže, ma zilti ala l'hali allati faraktuka alejha, faraktuki alejha, kaže, pa ti si još uvijek u stanju koji sam ja tebe ostavio, pa kaže ona da, a ona je u stvari sjedla i zikrila. Kaže lekad kultu ba'daka arba kalimati thalatha marrat la uzinat, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže ja sam rekao, kaže nakon, kaže, što sam bio s tobom, kaže četiri riječi, odnosno četiri zikra, spomenut ćemo i poslije, kaže tri puta, kaže la uzinat bima kulti munzul jaum la vezenet hunne, kaže kada bi se vagalo, kaže sa onim što si ti rekla, kaže danas od jutros kako se zikla na svom mjestu, kaže ovo bi prevagalo. Šta je rekao sljedeći zikr? Subhanallahi wa bihamdihi adada halqihi wa rida nefsihi wa zinata aršihi wa midada kalimatihi. Hadis bilježi Muslim u svome sahiju, ovaj poznati zikr. Ovaj zikr je jako, jako bitan zbog svoje vrijednosti, zbog svoje veličine, zbog svog sadržaja. Subhanallahi ve bihamdi, veličanstven je Allah i sva zahvala pripada njemu. Adada halqihi, onoliko koliko ima njegovih stvorenja, koliko ima Allahovih stvorenja. Hajde nek nam neko kaže broj Allahovih stvorenja, o svi stvorenja koje on stvorio, od živih, od neživih. U rida nefsihi, i zadovoljstva sa kojim on zadovoljan. Rida nefsi, a on, znači zadovoljstva da se toliko, znači izgovara subhana rabbi hamdihi, koliko Allah šanu zadovoljstva se izgovara. Allah šanu to naređuje i traži od nas da ga veličamo i da budemo zahvalni. Uazineta arši, težina njegovog arša, najteže stvorenje koje Allah šanu stvorio je arš. Uomidade kelimatihi i tinta sa kojim se zapisane njegove riječi. Riječ je Allah Đelešano. Ovaj zikr se tretira min džavamil kelimi. Znači, džavamil kelimi, znači da se nešto kaže sa malo riječi, sa mnoštvo značenja. Znači, nema sumnje da u ovom zikru, znači, da je sadržano mnoštvo značenja. Znači, o kojima se može pričati i držati kompletan ders. I da u stvari ovaj zikr, po tekstu hadisa, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada bi se ovaj zikr vagao sa onim što ona zikrila, znači jedan nekoliko sati što ona zikrila, prevagnuo bi ovaj zikr ono što je ona zikrila. Što govori o vrijednosti ovog zikra. A ovaj zikr imamo, ovaj zikr se izgovara inače u sklopu jutarnjeg i večernjeg zikra. I s ovim bi ja završio, znači da bude završna riječ, da rezimiramo ovdje. Razumije se iz komentara ovog hadisa, kao što kaže Ibn Ređeb, da u stvari musliman koji nauči
prvo znači izvršava, izvršava vađibe vjere od namaza i tako dalje, klanja na filu, tako da je time veliča Allahu. Međutim, ako, znači sa druge strane, vezano tačno za spominje Allahu, kada bi naučio ove zikre ovdje spomenute koje smo rekli, u svim ovim stanjima svog života, znači neminovno da bi bio od onih koji neprestano, čiji jezik vlaža, neprestano veličaje Allaha dželešanu, zikre Allaha dželešanu. U svim ovim okolnostima koje smo mi spomenuli. Znači mimo onog zikra, općeg zikra, kada dođe određen stanje da, da spominje 10 puta, 100 puta i tako dalje određen zikrove, nego ove zikre ovdje koje spominjete, od poslije namaza, jutarnji, večernji, i ovim stanjima što smo spomenuli ovdje, što došlo u vjerodostojnim hadisima, i zato je preporučeno svakim muslimanima znači da uzme hisnu musti, da naži i da nauči zikrove koje ima u njemu. Znači, oni koji su vezani za određene okolnosti života. E, da bi bio od osoba koji neprestano veliča Allaha dželešanu. I u stvari, to je tumačenje ovog hadisa. Da onaj koji, znači, nauči ove zikrove vjerodostojne koji su došli u raznoraznim stanjima, da bude od onih koji neprestano veliča Allaha dželešanu. Ja molim Allaha dželešanu da budemo od onih koji neprestano veličaju Allaha dželešanu i spominju ga, odnosno da primijenimo, da budemo sunetlije i da promijenimo u praksi ovo što došlo u vjerodostojnim hadisima sa čime se zikri Allaha dželešanu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka بدا غريبا إنما دعوة إسلامية